Marko Janjušević, iako nije takmičar šeste sezone Zadruge, često se oglašava po pitanju realitija i komentariše najaktualnije učesnike. Njegovi fanovi se nadaju da će ipak ući u šestu sezonu, posebno jer bi voljeli da vide kakav će odnos imati sa Majom Marinković. Janjuš je sada najavio svoj ulazak, ali pod jednim uslovom. Ako ova slika bude imala 20.000 lajkova, ulazim u Zadrugu. Obećavam, dajem reč, tačno 24 sata ima vremena, napisao je Janjuš u fotografiju svoje bivše supruge Jene i njegove ćerke Krune. Ipak Janjuš je sakrio broj lajkova od korisnika mreže, pa ih samo on može vidjeti. A da li će skupiti ovaj veliki broj, saznaćemo i to vrlo uskoro, s obzirom da su komentari bili da baš svi žele da ponovo gledaju Janjuša na malim ekranima.